Kroz projekat Dijaspora za razvoj trenutno se realizuju aktivnosti prenosa znanja i vještina dijaspore u ovim firmama koji imaju za cilj da doprinesu poboljšanju socioekonomskih prilika i perspektiva za žene i muškarce u BiH kao unapređenju njihovog kvaliteta života upravo kroz snažniju saradnju sa dijasporom. Razgovarali smo o više tema koje su od interesa i za goste, ali i za građane grada Prijedora. Jedna od tema o kojoj smo razgovarali je o projektu Dijaspora za razvoj u koji su mnoge opštine i gradovi iz Republike Srpske ušli s nadom stvaranje boljih uslova za poslovanje privrede u svojim sredinama, ali je na određen način projekat zaustavljen poslije odluke vlade Republike Srpske da se povuče iz tog programa. Naše lokalne procjene su bile da je to koristan program koji možemo stvarati i pomoći ljudima koji stvaraju nova radna mjesta i zbog toga su mnoge opštine i podržali nastavak daljeg tog projekta, ali ipak je došlo do prekida tog projekta. Mi sada iz grada Prijedora, kao jedne od najmultietničkih sredina u Bosni i Hercegovini, želimo da se projekti ovoga tipa realizuju i na prostorima grada Prijedora, ali i Republike Srpske, i vjerujem da ćemo u razgovorima sa predstavnicima nadležnih institucija na nivou Republike Srpske doći do pozitivnih odgovora na ovo pitanje, a mnogo je projekata koje smo u saradnji sa ovim timom ljudi koji su danas bili kod njih realizovali ovdje u gradu Prijedoru, i po pitanju pitke vode i snabdijevanja građana vodom, i po pitanju rješavanja problema i posljedica od poplava 2014. ali i tako dalje, mnogi projekata koji su korisni građanima grada Prijedora. Zato se zahvaljujem našim današnjim gostima, a mi ćemo poslije ovog razgovora nastaviti da djelujemo svak sa svoje tačke gledišta. Projekat Dijaspora za razvoj će biti provedena do 2020. a njegova vrijednost je oko 10,5 miliona maraka, od čega je financijski doprinos vlade Švajcarske oko 9 miliona 320 hiljada maraka. Dakle, projekat je namijenjen tome da se dijaspora, dakle ljudi s porijeklom iz Bosne i Hercegovine koji žive izvan granica Bosne i Hercegovine, da se uključi, da se osigura njihova podrška za razvoj, lokalni razvoj prvenstveno. U gradu Prijedoru smo implementirali dvije vrste aktivnosti do sada. Jedna se odnosila na rad sa institucijama grada Prijedora u radu sa predstavnicima dijaspore i prijenosu znanja. Također smo pružili podršku gradu Prijedoru u izradi web portala za potrebe dijaspore. Development of the diaspora development portal. Why is Switzerland engaged? Dakle, mi smo danas tu povodom projekta Dijaspora za razvoj. Zašto se Švicarska uključila u to? Zato što je prepoznala potencijal građana porijeklom iz Bosne i Hercegovine koji žive vani i najmanje ih je 2 miliona koji žive širom svijeta. Dakle, mi ćemo danas otići da posjetimo dvije kompanije koje predstavljaju konkretan primjer onoga što projekat radi, koje su uz podršku članova iz dijaspore unaprijedili svoje znanje, svoje veze i umrežavanje i doprinijeti uspostavljanju novih radnih mjesta koji su očajno potrebni u ovoj zemlji. Predstavnici su dodatno posjetili firme Austronet i Chromex u Prijedoru, te Lab i Gat u Sanskom mostu, firme koje kroz produktivne poslovne veze sa dijasporom doprinose unapređenju konkurentnosti kroz prenos znanja i uvođenje novih tehnologija, što je rezultiralo rastom tržišta, poslovnoj ekspanziji,